Sada kad sam boravio u Turskoj, razgovaralo se ponovo o trasi koja ide od Višegrada pa ovdje do istočnog Sarajeva i načinu kako ćemo je finansirati, šta na tome planu da radimo. Mislimo da je moguće da to činimo i da radimo, ali nismo zanemarili ni traku, putni saobraćajnu traku i cestu, kako se zove kod naroda, koja ide odavde pa sve do, naravno, Pala, Sokoca, dole Han Pijeska, spušta se kao što je Radova malo prije rekao, dole u Zvornik. Veoma smo zainteresovani za stabilnost ovde ove regije i mi znamo šta to znači. Sarajevski Srbi su oni koji su najviše dali za Republiku Srpsku, stradalnički u nekoliko navrata, napuštali domove i gradili novi grad. Moram da kažem da ovih svojih 20 godina kao predsjednik Republike, vlade, član predsjedništva i sve što sam radio, zajedno sa ljudima, njihovim prethodnicama i onim koji ovdje živi, da smo uspjeli da napravimo jedan poseban grad. I ja sam ponosan kad god dođem ovdje i vidim ovu ljepotu koju se učinilo. Svi oni veliki infrastrukturni projekte koji su započeti prije godinu, 2 ili 3, evo već sada su u završnoj fazi. Od rektorata, muzičke akademije, studentskog doma i tako dalje, DIF-a na Palama, to su projekti milionski za ovaj prostor. Oni sada već dolaze u fazu opremanja i mi se nadamo da će oni već u toku ove godine biti i stavljeni u svoju funkciju, zbog čega su i građeni. Gdje se definitivno mogao čuti jedinstven stav da se pitanje saobraćajne ubrzanosti protoka saobraćaja na ovim prostorima rješava izgradnjom 3. trake. Direktor javnog preduzeća Putevi je dobio nalog i do kraja 6. mjeseca imat ćemo projekat i siguran sam već u ovom momentu naslućujem i ko će biti potencijalni investitor i izvođač, ko će nam biti partner na ovom poslu. Zašto ne reći ovo je moja struka pa nešto malo više o ovome znam od nekih drugih. Ja mislim da 3. trakom možemo da riješimo kompletno saobraćaj od Zvornika sve do Trebinja i da zadovoljimo naredni 15-20 godina potrebe za protokom saobraćaja na ovim prostorima i na ovom dijelu Republike Srpske. Nastavka ulaganja u obrazovni sektor također razgovarao o završetku osnovne škole u istočnom Novom Sarajevu. Drago mi je da smo dobili podršku da uđemo u proces izgradnje gimnazije u istočnoj Iliđi. Obdaništa su dobila svu podršku, ali je to dobro reći da i opština Pala i opština istočno Novo Sarajevo grade 2 javna obdaništa. Putna infrastruktura je nešto što nas je bolilo i nešto o čemu često smo znali razgovarati, ali evo danas odluka da se do juna završi projektna dokumentacija 3. trake preko Romanije, da se uđe u etapno proširenje saobraćajnice Vojvode Radomira Putnika u istočnom Novom Sarajevu, u istočnoj Iliđi. Završit ćemo radove na pozorištu u istočnom Novom Sarajevu, time dobiti jedan eminentan objekat kulture, ne samo za grad istočno Sarajevo, nego za cijelu regiju i moram reći da smo dobili podršku od predsjednika i rukovodstva za nastavak aktivnosti na izgradnji kinoteke, biblioteke u samim Palama, naravno muzeja. Projekti na području opštine Sokolac su dobili podršku. Siguran sam i vidio sam da je ministrica financija pozitivno reagovala na zahtjev opštine Istočni Stari Grad za više finansijskih sredstava od PDV-a, što će donijeti finansijsku stabilnost ovoj opštini. Ovdje da istaknem pred vama da je Sokolac riješio jedan kapitalni projekat, ne samo za Sokolac, grad istočno Sarajevo, nego za Republiku Srpsku i region, i tu da nismo imali podršku predsjednika Republike i vlade, predsjednika vlade i resornih ministara, sigurno ne bi to uradili. To je projekat solarne elektrane na Skocu, 100,8 megavata i sada smo u postupku dodjeljivanja, pripremanja dokumentacije za izdavanje građevinske dozvole.